Gakpo, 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 gura loptu, Gakpo, Gakpo, hoće loptat na Vekhorst koji gore, Gakpo, lopta, ubačaj, Vekhorst glavom i u kontraugao Vekhorst, sam ovo pogodio, nema tu odbrane i nema tu nikakve intervencije, ta negolmana na ovakvu loptu, pogledajte šta će lopta, tačno je pogodio u glavu ovaj bio. Više nego precizan i na golman eventualno stigao, probao da mu stigne, nije imao trunku izgleda, lopta je bila vrlo precizna i u sami ćošak je to išlo gola, sjajan gol Vekhorsta glavom.